E pa selam alik, poštovanje Zenco. Kome mi više da se prilagođavamo? Bošnjaci su se prilagođavali 300 godina. I prilagođavali se 50 godina sve do posljednjeg genocida. I nikad se nisu dovoljno prilagodili da bi zadovoljili one koji su i bili željni krvi. I došla je 91. i druga i poklaše nas i onako prilagođene. E pa kome onda mi više da se prilagođavamo? Kome? U državi u kojoj je svaki drugi, zapamtite to, i to vam mora biti na pameti non stop. Svaki drugi građanin ove zemlje je Bošnjak. Bošnjak! Svaki drugi. Mi imamo tu sudbinu da nas u zadnjih 300 godina gaze genocidi, gaze ustaše, gaze četnici. Međutim, svaki put Bošnjak je opstao. Mi imamo tu sudbinu, vjerovatno od Allaha datu, da smo zadnja linija odbrane naše prema kršćanskoj Evropi. I Allah nas čuva. Teško je zaista ne biti emotivan kad znate da je u pitanju država, da je u pitanju narod, da su u pitanju, evo, ove lokacije ovdje gdje ste skupljali vi Zeničani komade tijela ljudi. Sam sam lično bio ovdje nekoliko puta i položio cvijeće na godišnjice masakra. Međutim, malo se radilo u ovih 20 i kusur godina na očuvanju sjećanja i jačanju kulture sjećanja na agresiju i genocid. Međutim, dodatno, očigledno Milorad Dodik, a i svi oni koji vrište ovih dana po gradovima takozvane Republike Srpske, nisu svjesni da su čak i ovi ljudi u kolicima spremni i onaj zadnji atom snage da dadnu za opstanak ove zemlje i ovog naroda. A kamoli nove generacije, kamoli djeca šehida, kamoli djeca branilaca, boraca i tako dalje. Nema povlačenja. Ovo su momenti zaista koji treba definitivno sa strane politike, velikosrpske politike, da navuku Bošnjake na incident. I ne, nisu slučajno ovih dana ovakvi pjevanja i izjave od strane velikosrpskih protagonista. Naravno da oni traže, i to zapamtite, traže i tražit će novog takozvanog srpskog svata. Tražit će i pokušat će sa njim da opravdaju onda svoje namjere i svoja djelovanja. Tražit će novog takozvanog srpskog svata da bi pokušali ponovo opravdano, navodno, da stave neke nove barikade. To se ne smije desiti. Mi ne trebamo spavati i nećemo spavati i ne spavamo. Ja koliko znam, Bošnjaci od 92. spavaju na jedno oko. I ima tako da bude. To mora ostati tako. Nama je to zapisano da moramo spavati na jedno oko. Jer mi kad god se uljuljamo, kad god zaspijemo, probudimo se sa četnicima na vratima. Nama to više ne treba. Ne treba nam više da imamo priče kao što je Ševal Tabaković rahmetli, kojeg dva puta kolju. 42. 92. Zamislite, dva puta. Samo taj primjer treba da nam bude dovoljan. 42. preživi klanje na mostu Mehmed Paše Sokolovića u Višegradu. Baci ga u Drinu i preživi to klanje. Da bi ga 92. sa 70 i par godina doveli opet na isti most. Opet na isti most. Da mu opet režu vrat.
Ali šta je razlika tu između nas i njih? Razlika u tome što su došli unuci onih četnika koji su ga prvi put klali da ga kolju 92. Poenta u tome je ta što Ševal nije vjerovao da mu se može desiti 92. godina, da mu se može desiti novo klanje. Nije vjerovao u to. Nije nikad prstom pokazao i rekao ovaj me izveo iz kuće, vodio me preko Višegradske kaldrme i klao me na mostu. Nije. A šta su oni radili? 50 godina prenosili su tu informaciju od 42. do 92. da je Ševal proživio klanje i kad ga dovedu na most da treba ovaj put da mu svežu ruke na leđima pa da ga onda zakolju u bace Drinu da sljedeći put ne ispliva. Tako se prenosi kultura sjećanja. Oni znaju kako to da rade. Oni to jako dobro znaju. Jako dobro rade na tome. Znači, nema spavanja. Ovo su teški dani i teška će sigurno godina biti i po nas. 30 godina je okruglo od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. 30 godina od genocida nad Bošnjacima, jer genocid nije bio samo 95. Krenuo je s 92. godinom od Prijedora, od Bijeljine, trajao je u kontinuitetu do 95. godine. Ne može nama niko podvaljivati priču da je genocid samo počinjen u Srebrenici. Ne znaju stranci šta je bilo u Prijedoru, šta je bilo u Bijeljini, šta je bilo u Zvorniku, šta je u Višegradu, šta se 300 godina u Foči i u Čajniću i u drugim mjestima radi. Ne znaju historiju Bosne. Mi nemamo pravo da spavamo. Farz ima da nam bude da spavamo na jedno oko. Farz! Ja neću duže govorit, jer sve bitno u suštini također rekli su ljudi prije mene. Ali definitivno hoću još par rečenica, a to je poruku odavde da pošaljem kako u svoje ime, kako u ime Anti-Dayton pokreta. Miloradu Dodiku i svima onima koji stoje iza njega i njegovim istomišljenicima. Bosnu će imat ko da brani. Pa i ako bude došlo do toga, pazite, detalj sam zaboravio, bitan. Kad se priča o raspadu Bosne i Hercegovine, kad se priča o cepljenju, kad se priča o samostalnosti takozvane Republike Srpske, što je automatski poziv na određeni vid oružanog sukoba, tad mediji govore kako se samo ljulja stabilnost u Bosni i Hercegovini, kako Milorad Dodik daje teške izjave i tako dalje. Na to, kad Bošnjak odgovori ili patriote ove zemlje i kažu nema od toga ništa jer nećemo to dozvoliti, to je onda poziv na rat. Onda mi kuhamo i pozivamo na rat. Znači, kad kažete da ćete braniti svoj toprak, svoju kuću, svoju porodicu, svoje žene, majke, sestre od silovanja, tad vi pozivate na rat. Tako to mediji interpretiraju. Jel se Bošnjak javi i kaže da će braniti domovnu, to je poziv na rat. Odbrana mene, moje kuće, moje domovne je moj farz, moja sudbina i nema dalje od toga. Kako će to kod nas shvati, ne interesuje nas. Nama nije do rata, da se razumijemo. Narod koji je preživio 11 genocida, normalno da mu nije do rata. I nikad mu neće biti do rata. Ali Boga mi do odbrane jest. Do odbrane jest i bit će. Nije nama do ratovanja, nije nama do linija, nije nama do novih invalida. Nije nam stalo dotle da nam upadaju ženama u kuće, jer ko što reče Tokić malo prije kukavice, mogu samo to u 4 sata ujutru. Mogu upast starcima, ženama i djeci u 4 ujutru, silovat, popljačkat i krenut dalje nakon što zapali sve. Ali Boga mi do odbrane nam jest i ima da nam bude i Allah mi bit će. Salamu alaikum, hvala vam. Još jednom poruka Miloradu Dodiku. Nećemo nikad dići ruke od ove zemlje. Nikada. Branit ćemo je do zadnje kapi krvi. Jer imamo obavezu. Imamo obavezu. Svaki metar ove zemlje natopljen je bošnjačkom krvlju. 300 godina se natapa. Zemlja nam je okupana bukvalno krvlju.
i imamo obavezu da je branimo i čuvamo. Assalamu alaikum i hvala vam. Bravo Nihade! Zahvaljujemo Nihadu.